nekakvi novci od par milijuna za kreditiranje stipendija, za subvencioniranje malog i srednjeg poduzetništva, kamate, za nekoliko modela pomoći gospodarstvenicima koji su u raznim fazama, da kažem, poteškoćama. Neki su znači u situaciji da im treba za nove projekte, neki za saniranje postojećih problema, neki za redovno funkcioniranje i tako. Dakle, po vama, koji su programi zapravo najzanimljiviji Požeško-slavonskoj županiji, po vašem? Pa u mojoj ocjeni mislim da su najzanimljiviji programi za izgradnju industrijske zone. Jer mi smo u taj projekat ušli i to je nešto što dugoročno gledano ima težinu i značajno je za našu županiju i mislim da ćemo u ovoj godini mi dobiti značajna sredstva za taj segment, a da kako i svi oni poduzetnici koji su solventni, da tako kažem, koji nemaju obveze prema državi, prema poreznoj upravi i inih obveza, mislim da će se svaki od njih naći od nekim podprograma za nekakvu podršku nekakvom projektu ili redovnom poslovanju ili za nekakvu inovaciju i tome slično. Te poduzetničke i industrijske zone u pojedinim sredinama su daleko odmakle, u pojedinim sredinama kao što je primjerice Čaglинska nekakvim začecima jer se tek treba raditi infrastruktura. Evo, za Čaglin najkonkretnije očekujemo sredstva od cirka 1 milijun kuna za izgradnju prometne infrastrukture. Za Jakšić nešto slično očekujemo, za Brestovac i Kaptol malo oko rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Mislim da Pleternica je praktično gotova i ima nekakvih naznaka za neke ulagače. Grad Požega isto, ako bude imala interese, ako se bude javila, nastojat ćemo mi sa našim skromnim doprinosom i lobiranjem pokušati da grad Požega u taj projekat uđe. Od malih poduzetnika, koliko prošle godine? Pa evo, ne mogu sad reći precizno od malih poduzetnika, ali ukupan iznos je iz ovog ministarstva 6 milijuna i 6,7 milijuna kuna. Tu je zaista išlo za industrijske zone i ovo ostalo je išlo za nekakva 2,5 milijuna za industrijske zone, a ostalo je išlo podijeljeno po raznim programima za male poduzetnike. To je na razini županije? Na razini županije, da. Jer grad Požega uopće pokazao nekakav interes da bi uređivao industrijsku zonu, ovi svi ostali, koliko znam, bar imaju nekakve početke. Pa ja iskreno rečeno nemam takvih konkretno informacija, da li se nešto konkretno dešava u gradu, ne mogu vam iskreno reći, ali u svakom slučaju bilo kakva inicijativa je dobro došla i moja malenkost i ova županija će se sigurno maksimalno angažirati da pomognemo i da naravno i grad Požega ima industrijsku zonu. I ono što je možda već u nekoliko navrata rečeno, ali možda nije dovoljno animirana javnost. Mi smo se angažirali, Hrvatske vode su uključile biološki pročistač za grad Požegu u program IPE i na tome se intenzivno radi. I čak šta više ovdje treba reći da se na neki način mogu i pohvaliti djelatnici Tekije koji dobro surađuju sa vodama i po mojim informacijama su jedni od kvalitetnijih ljudi koji uopće dolaze sa svojim programima i sa idejama što treba raditi u vodoopskrbi, odvodnji, zaštiti voda, novim izvorima. I evo, možda treba reći da i svi projekti oko vodoopskrbe su prošli u Hrvatskim vodama koji su bili u onom trenutku kad se išlo na onih 305 projekata u Hrvatskim vodama. Dakle, mislim, maksimalna kooperativnost naše strane